Metalac, Foka, Zvezda, Svi Slavim Takovo, S grupa, Rudnik i Flotacija, dve srednje škole, veterani i ekipe vojske i MUPA. Od 11. aprila na terenu gimnazije Takovski ustanak odmeravaće veštinu u malom fudbalu povodom sećanja na proleće 1815. kada je iz Takova počelo oslobađanje Srbije od otomanske vlasti. Pored pehara obezbedili smo i simbolične nagrade za prvo, drugo i treće mesto najboljeg strelca i najboljeg golmana. I Vojska Srbije i opština Gornji Milanovac slave sam početak ustanka 23. april kao svoj dan. Turnir na gimnaziji prva je u nizu manifestacija za okupljanje Milanovčana oko sportskih, kulturnih, zabavnih i edukativnih događaja tim povodom. Osim obeležavanja polaganja venaca u Takovu i u Gornjem Milanovcu, zajednički nam je turnir, a ostalo pojedinačno imamo posebne programe opština, posebno Vojska Srbije, jer mi naravno u skladu sa odlukama pretpostavljenih komandi moramo da ispoštujemo onaj drugi deo i jedan deo zajedno sa ostalim strukturama, posebno sa đacima, imamo iz likovne i literarne radove sa đacima osnovnih škola. Na turniru učestvuje ukupno 10 ekipa u takmičarskoj konkurenciji i 4 tima veterana u revijalnom programu. Utakmice se igraju od 17 do 22 sata, osim vikendom, a finalno veče je u idući petak 20. aprila.